Kao i prošle godine, tako i ove novogodišnji koncert škole za osnovno muzičko obrazovanje otvorit će dječji hor. Kruna našeg rada, to jest u ovih tri mjeseca, jeste taj novogodišnji koncert koji organizujemo u saradnji sa Centrom za kulturu, jer će se novogodišnji koncert održati upravo u javnoj ustanovi Centra za kulturu u velikoj svečanoj sali, utorak 26.12. u 19.00. Spoj različitih uzrasta i kompozicija obojit će salu javne ustanove Centar za kulturu Pljevlja. Učestvovat će 21 učenik učenica na odsjecima klavir, harmonika, gitara. Svake godine napravimo preslušavanje, a uglavnom za ovakve koncerte biramo starije učenike, biramo učenike od 4. razreda pa nadalje, jer su na mali već krenuli, još uvijek se nisu, kako bi ja rekla, snašli su se, ali im treba još vježbanja i rada, ali uglavnom nastupaju učenici koji mogu da prikažu svoj program u pravom svjetlu. Ove godine novina je predstavljanje novog instrumenta flaute. Mi smo ove godine otvorili novi odsjek flautu i na koncertu će se predstaviti nastavnica flaute Žanijela Ciguljin uz pratnju na klaviru profesorice Zerine Hubanić. Iskoristili smo priliku i da sa direktoricom saberemo rezultate ostvarene do kraja 2023. godine, odnosno u periodu od septembra do decembra. Softić Čuturić pomenuti period ocjenjuje je veoma uspješnim. Jako smo zadovoljni, bili smo baš uspješni jer naša djeca, osim naših javnih časova, to su interni časovi koje mi organizujemo, imali smo skoro i kolokvijum učenika, kao i ovaj koncert. Oni učestvuju na izložbama, otvaranju izložbe, na raznim književnim večerima, likovnim izložbama, tako da su naši učenici jako aktivni što se tiče društvenog života u gradu. Koncert škole za osnovno muzičko obrazovanje počinje u 19.00, ulaz je besplatan.